Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu u saradnji sa Višim javnim tužilaštvom uhapsili su ŽC 1983. godište iz Valjeva zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Nakon što ga je policija zaustavila dok se kretao novim naseljem, on je odbacio kesu u kojoj se nalazilo 155 grama opojne droge za koji se sumnja da je heroin spakovan u tri manje plastične kese. Policija je u njegovoj kući prilikom pretresa pronašla vagicu za precizno merenje sa tragovima heroina na njoj. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sproveden tužiocu u Valjevu.